Terorizam ogromna opasnost za društvo. Ponovo se otvara pitanje, već i onako uveliko otvoreno, je li Evropa prihvatila muslimane i da li desnica kroz termin terorizam, dodajući mu predznak islamski, pokazuje svu okrutnost i mržnju. Jako je poražavajuće da jako veliki broj stručnjaka izađe i daje izjavu govoreći baš u ovom pravcu, a ne posmatrajući ga sa svih segmenata. Ja ću se opet odbraniti tom konstatacijom da nikad niko nije na ovakav način bombardovao ili nikad nije reagovao na mafijaške organizacije koje su definitivno najveće zlo na našoj planeti, jer imamo jako puno organizovane kriminalne grupe. Da li ste ikada čuli da je neko bombardovao središte neke mafijaške organizacije, iako oni imaju svoje zvanične predstavnike, pa imate druge terorističke grupe kao što su ETA, IRA i sijaset drugih koje su registrovane kao terorističke organizacije. Opet nismo imali ovakvu reakciju, odnosno ni takvo obilježavanje ove akcije kao islamski terorizam. Svaka zemlja u tranziciji podložna je regrutovanju određenih pojedinaca. Rješavati treba ne samo žarišta, već osnažiti i ekonomije društava. Pa definitivno da ekonomska stabilnost bi doprinjela smanjenju ne samo ovog dijela kojima govorimo, nego i svih drugih krivičnih dijela. Ojačale bi, osamostalile bi pojedince, ne bi željeli da se uključe u grupe nekih drugih lica koja na bilo koji način žele da privuku te takve osobe, a vi znate da bi postojao bilo kakva organizacija, evo da govorimo o terorističkim organizacijama, mora da postoji način finansiranja. A kako oni to finansiraju? Naravno kroz razne kriminalne radnje, odnosno kroz razne oblike organizovanog kriminaliteta. Da li je to trgovina ljudima, što smo imali. Ja sam primjer sad veliki priliv izbjeglica, pa i tu se našli se ljudi koji su zarađivali, trgovina oružjem. Ni podizanje ograda na granicama kriminalce neće zaustaviti. Naprotiv, smatra profesor Šaljić, povećat će njihovu organiziranost, pa se više neće ni znati do kojih tačaka njima interesantnijih su uopće i stigli.